Centar za napredne studije predstavlja video serijal o temi Filozofija moralnog odgoja. Kroz ciklus predavanja predstavljamo misao koja se iz horizonta tradicionalne i moderne, opšte i islamske filozofije bavi pitanjima moralnog i duhovnog odgoja i pripadajućim odgojnim vrijednostima, o cjelovitom ostvarenju čovjeka i razvoju njegove osobnosti. Šta je odgoj, napose moralni, i kakav je njegov smisao za današnjeg čovjeka? Na kojima je to odgojnim vrijednostima zasnovan odgoj naše djece, ne samo u odgojno-obrazovnim institucijama, nego i u našim medijima, kulturnim institucijama, porodicama i religijskim zajednicama. Opomenutim, ali i brojnim drugim pitanjima o moralnom odgoju, njegovim smislom i značajem za čovjeka govori dr. Nusret Isanović, profesor na Fakultetu islamskih nauka Univerziteta u Sarajevu. Sva predavanja o ovoj temi pogledajte na YouTube kanalu Centra za napredne studije.